Srbija sa svoje strane svakako će ispuniti svaki od kriterija koji su više nego jasni na putu učlanjenja u Evropsku uniju. Ovo je godina kada Srbija želi da dostigne status kandidata za članstvo u Evropsku uniju. To je godina kada mi želimo da i dostignemo datum za pregovore vezane za punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Pre toga Srbija treba da ispuni seriju kriterijuma, pre svega za problem restitucije, problem uspostavljanja pravosudnog sistema koji odgovara standardima Evropske unije, uspostavljanje političkog sistema u kome poslanici u parlamentu nemaju blanko ostavke, političkog sistema u kojem je način na koji se biraju poslanici u skladu sa evropskim kriterijima, kao i nekim drugim oblastima reformi koje moramo da ispunimo već do juna ili septembra meseca